Svečanom akademijom koja je zakazana za četvrtak 9. novembar u 13 sati biće obeležen dan Filozofskog fakulteta u Nišu, koji će proslaviti 46 godina postojanja i rada. Ovogodišnji dan fakulteta biće u znaku inicijative za osnivanje zajednice filozofskih i filoloških fakulteta u regionu, koji je pokrenula dekanica profesor dr. Natalija Jovanović. Tim povodom gosti Filozofskog fakulteta biće dekani sa državnih univerziteta u Srbiji, ali i sa univerziteta iz Bugarske, Rumunije, Bosne i Hercegovine, Hrvatske, Crne Gore, Makedonije. Osim toga, dolazak je potvrdila i dekanica Filološkog fakulteta Univerziteta u Prištini, Lindita Sediu Rugova, koja, kako kaže, snažno podržava ovu inicijativu. Ciljevi ove zajednice jesu bolje umrežavanje predavača i istraživača, kreiranje zajedničkih programa i projekata, pristup evropskim naučnim fondovima, kao i veća mobilnost studenata. Na Svečanoj akademiji biće dodeljene i nagrade najboljim studentima osnovnih i master studija.